Na posljednji dan primirja između Izraela i Hamasa ono je produženo za još dva dana. Produženje primirja tražili su Egipat, Katar i SAD. Hamas je potvrdio sporazum sa Katarom i Egiptom o produženju humanitarne pauze u Gazi za još dva dana pod istim uslovima kao i prethodni dogovor. Nakon što je na snagu stupila humanitarna pauza, mogu se vidjeti razmjeri razaranja u pojasu Gaze. Palestinci koji su povrijeđeni u napadima prebačeni su u indonezijsku bolnicu, ali su zbog nedostatka kreveta u toj bolnici evakuisani i smješteni u školu Rafah na jugu Gaze. Tu čekaju liječenje. Trogodišnjem Ahmedu u Gazi je ubijena cijela porodica, a on je u napadima izgubio obje noge. Nakon što je evakuisan, dječak se liječi u bolnici u blizini Kaira. Američki milijarder Elon Musk posjetio je zajedno s Benjaminom Netanjahuom grad Kfar Aza, koji je napadnut 7. oktobra. Izraelski ministar komunikacija saopštio je da su se dogovorili da Starlink, satelitski internetski sistem u vlasništvu Maska, ne bi trebao pružati satelitski internet blokiranom pojasu Gaze bez odobrenja Tel Aviva. Mnogi pozivaju na produženje primirja između Izraela i Hamasa. Uoči sastanka ministara vanjskih poslova NATO-a, Jens Stoltenberg pozvao je na produženje primirja. Pozdravljamo pauzu u konfliktu između Izraela i Palestine jer je omogućila puštanje talaca i da humanitarna pomoć dođe u Gazu. Pozivam i na produženje primirja u Gazi jer će to narodu Gaze donijeti olakšanje koje im je prijeko potrebno. Patnja koju smo vidjeli naglašava potrebu za trajnim političkim rješenjem. Glasnogovornik ministarstva vanjskih poslova Irana Naser Kenani rekao je da njegova zemlja želi da se zaustave izraelski napadi na pojas Gaze i da se humanitarna pauza učini trajnom. Pozivam da primirje koje danas završava poprimi stabilan oblik i da se okrutna agresija cionističkog režima protiv Gaze ne ponovi. Pregovori koji su u toku imaju za cilj da privremeni prekid vatre postane trajan. Dijalog koji je rezultirao humanitarnom pauzom u pojasu Gaze treba nastaviti i pretvoriti u potpuni humanitarni prekid vatre, naglasio je generalni sekretar UN-a Antonio Guterres. Oružje je utihnulo posljednja 4 dana. Vidjeli smo da je Hamas oslobodio izraelske i strane taoce, a palestinski zatvorenici pušteni su iz izraelskih zatvora. Humanitarna katastrofa u Gazi je svakim danom sve gora, uprkos povećanoj humanitarnoj pomoći. Josep Borrell saopštio je da je zaprepašten izraelskim izvještajem u kojem će vlada Izraela izdvojiti sredstva za izgradnju novih ilegalnih naselja. Užasnut sam saznanjem da je usred rata izraelska vlada spremna izdvojiti nova sredstva za izgradnju još ilegalnih naselja. Ovo nije samoodbrana i neće učiniti Izrael bezbjednijim. Naselja predstavljaju ozbiljno kršenje međunarodnog humanitarnog prava i najveća su bezbjednosna odgovornost Izraela. Direktor zdravstva u Gazi saopštio je da ni litar goriva nije stigao u bolnice od 24. novembra kada je stupila na snagu humanitarna pauza. Neformalna grupa građana Sarajeva danas je održala kratke proteste sa porukom upućenoj vlastima SAD-a kojima su poručili da moraju prekinuti podršku Izraelu i zaustaviti dalja stradanja u Gazi. Kako su poručili organizatori, u Gazi se dešavaju ratni zločini i to nad nedužnim stanovništvom.